ulaganje, mi to vodimo kao partnerstvo, često se prodaja, potpuna prodaja, podvlači kod joint venture, što nije joint venture, ali ovo je istinsko zajedničko ulaganje. Dakle, svi nas ima 21%, imamo 49%, imamo ugovor kako to vodimo, ko koga predlaže upravo nadzorni odbor i to je već 21 godina, 95, dakle 21. godina, to funkcionira. Očito vrlo je je bio Domovinski rat i doprinos Domovinskog rata. Razvijen je cijeli niz oruđa i oružja koja su bila potrebna u Domovinskom ratu. Isto tako je bio zadatak sačuvati strukturu Končara zaposlene da kad dođe vrijeme mira, da se sustav može razvijati. Poštovani gospodine Bago, dame i gospodo, doista mi je veliko zadovoljstvo biti danas ovdje s vama u godini u kojoj obilježavate 95 godina postojanja, a i 50. obljetnicu preseljenja proizvodnje transformatora na ovu lokaciju. I želim mnogo sreće i uspjeha u daljem poslovanju. Hvala vam.